Vrednost dinara prema evru ista je kao pre mjesec i pre godinu dana i nepromijenjena u odnosu na početak godine. Indikativni kurs dinara prema dolaru pao je u petak za 0,4% na 99,82 dinara za dolar. Dinar je prema dolaru slabiji na mjesečnom nivou za 0,5%, na godišnjem za 0,4%, a u odnosu na početak ove godine je u padu za 4,2%. Donosimo vam detaljniji pregled kursne liste za ponedeljak 9. avgust. Najviše dinara za prodat evro nuđeno je u banci Poštanska štedionica 116,38, dok biste najmanje dinara pri prodaji evra dobili u AIK banci 114,03. Najpovoljnija za kupovinu evra bila je Direktna banka 118,73 dinara za evro, dok je Sberbanka bila najnepovoljnija 121,10 dinara za evro. U menjačnicama u gradu evro je otkupljivan za 116,5, dok je prodavan za 118,5 dinara. Za američki dolar najmanje dinara nuđeno je u Addiko banci 94,95, dok je najpovoljnija za prodaju dolara bila Poštanska štedionica 97,94 dinara za dolar. Najviše dinara pri kupovini američke valute trebalo je izdvojiti u Addiko banci 104,94, dok je najmanje dinara uzimala Poštanska štedionica 101,94. Za švajcarski franak danas je najmanje dinara nuđeno u Komercijalnoj banci 103,20, dok je najpovoljnija za prodaju bila AIK banka 107,03 dinara za franak. Najviše dinara pri kupovini švajcarca trebalo je izdvojiti u Komercijalnoj banci 115,22, dok je Poštanska štedionica za 3 dinara i 83 pare bila povoljnija 111,39 dinara za franak.